U završnoj smo fazi realizacije projekta ekološke rekultivacije Maljevca, jednog veoma značajnog projekta za elektroprivredu, za opštinu Pljevlja, vjerujem i za Crnu Goru. Dakle, uloženo je preko 20 miliona eura i mi smo od jedne crne ekološke tačke dobili jednu lijepu površinu od 600.000 metara kvadratnih, na kojoj će biti zasađeno 45.000 sadnica raznih kultura, bit će predviđene staze, ostalo što je potrebno za rekreaciju ljudi. Veoma smo ponosni u elektroprivredi što smo ovaj projekat doveli do kraja. Zajedno s ekološkom rekonstrukcijom termoelektrane Pljevlja obezbijedit ćemo da ovaj kompleks u Pljevljima u potpunosti zadovoljava sve ekološke standarde.